Kada vidite čovjeka bez osmijeha, poklonite mu svoj osmijeh. Osmijeh je put do ljudskih srca. Krasio je lice najboljeg u čitavom ljudskom rodu. Lice Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. A on je nama uzor. Ja Rabbi, molimo te da Allahov poslanik, Muhammed sallallahu alaihi wasallam, bude naše društvo u džennetu.